Put oslobođenja, put povjerenja. Iza nas još jedan najtužniji dan u Potočarima. Još 35 žrtava genocida našlo je smira u memorijalnom centru. Najmlađa žrtva imala je 16 godina, najstarija 71 godinu. Do sada je u mezarju memorijalnog centra u Potočarima ukopano 6575 žrtava genocida. Traga se za posmrtnim ostacima još oko 1000 žrtava. Abdullah Fahrudin, 1972. Avdić Osmana Suvad, 1962. Beganović Hasana Hazim, 1974. Begović Muharema Suad, 1974. 35 ubijenih Srebreničana, 23 godine poslije našli su svoj smiraj. Najmlađa žrtva koja ove godine ukopana je Vesi Dibrić. Kada je ubijen, imao je 16 godina. Najstarija žrtva je Šahin Halilović, koji je u vrijeme ubistva imao 71 godinu. Ušić Muhameda Avdija, 1953. Halilović Šabana Šahin, 1924. Hurja Mehmedović sahranila je sina. Ukopala je prošle godine još jednog sina i muža. Gore ne može. Ne mogu reći ti kako je teško, jer ja ne znaš i da Bog da i ne znala nikad. Šta ćete drugo reći? Nera Mujanović ukopala je brata. Imao je svega 20 godina. Prethodnih godina ukopala je još dva brata i muža. Kaže, teško je. Teško, može zamisliti kad Bogu date da leže i tri, jedan do drugog. Tako je, Allah odredio. Šta će? Vamtazu ljauma ejuhan muđerimu. Život mora da ide dalje. Teško je i nikad se mirti s tim ne može niko. Iste sudbine je Jajša Šarić. Ove godine ukopan je i treći brat. Preko 20 članova porodice je izgubila. Ovim najmlađi brat imao 23 godine kad je poginuo. A ona još imam jedan 95, on je imao 18, 19 godina bila nastala kad je poginuo. Pa znači mi toliko, osjećam se kod da sam iz... sad žive osjećam da ih vidim zato što znam da ću tu i doći da im proučim Fatihu. To mi je najviše znači. Nakon današnje dženaze traga se za još 1000 posmrtnih ostataka. Porodice ubijenih i same umiru. Neki od njih nisu dočekali da sahrane svoje najmilije. Za genocid počinjen u Srebrenici u julu 1995. godine osuđena je u Haškom tribunalu i sudu Bosne i Hercegovine ukupno 38 osoba na 638 godina zatvora, 3 doživotne robije. U 11 godina rada sud Bosne i Hercegovine osudio je 24 osobe na ukupno 448 godina zatvora. U nastavku slikom idemo do Potočara, tamo je naša Adisa Herco. Adisa, u memorijalnom centru ponovo tišina, no danas su iz Potočara odjeknule snažne poruke. Zaista veliki broj ljudi bio je danas ovdje u Potočarima, kako porodice onih koji se danas ovdje ukopavaju, tako i oni koji su ranije ukopali svoje najmilije. Osim porodica, veliki broj delegacija i zvaničnika, kako BH političara, tako i političara iz susjednih zemalja i zemalja regiona. Svi oni poslali su jasne poruke da se nikada ne smije zaboraviti ono što se desilo ovdje u julu 1995. godine, kao i to da ne smije da se dopustiti da se bilo gdje i bilo kada dogode slično zločini. Također su poručili da svi Srebreničani, bili oni Srbi ili Bošnjaci, moraju da žive zajedno onako kako oni znaju. Komemoracija u Srebrenici u znaku je zabrane negiranja genocida. Bošnjaci očekuju od političara da će oni Srebrenici dati poseban status, ali i da će se više založiti za to da se pronalaze masovne grobnice i da se svi oni koji su odgovorni za zločine dovedu pred lice pravdi.
Povratnici u Srebrenici su zabrinuti, nesigurni i ogorčeni. Istina o zločinima se prikriva, poručuje predsjednik odbora za obilježavanje godišnjice genocida. Očekujemo od svih bosansko-hercegovačkih zvaničnika, prvenstveno onih na državnom nivou, koji mogu, a i zbog svih nevinih srebreničkih žrtava, imaju moralnu obavezu da to učini, da utiču da se područje u kojem je počinjen genocid tretira na specifičan način. Očekujemo od intelektualaca da tema Srebrenice bude polazna i završna tačka u njihovim naučnim radovima, od naših poduzetnika da Srebrenicu i ovaj kraj vide kao prioritet prilikom planova za investicije. Važno je utvrditi činjenice o tome šta se dogodilo kako bi odgovorni bili kažnjeni, a budućnost se gradila na pravdi i istini. Kada sam došla danas ovdje, preplavile su me brojne emocije i razmišljanja, jedna duboka tuga za ovim životima koji su tako brutalno oduzeti prije 23 godine i saosjećanje za porodice žrtava. Došla sam da odam počast žrtvama i da iskažem najdublje saučešće njihovim porodicama, sa željom da u traženju istine, pravde i poštovanja svoj glas pridružim vašem. Visoki predstavnik za Bosnu i Hercegovinu Valentin Incko rekao je da srebrenički genocid predstavlja planetarnu tragediju i ogromnu mrlju na savjesti međunarodne zajednice. Osudio je sve one koji, uprkos dokazanim činjenicama, i dalje slave ratne zločince i njihova nedjela. Trebamo se također sjetiti da su baš građani Bosne i Hercegovine stoljećima živjeli u miru i dobrom komšiluku, a to puno duže nego što sada žive razvojeni jedni od drugih. Sposobnost građana Bosne i Hercegovine da zajedno skladno žive, bez obzira na njihove različitosti, još uvijek postoji i ja mislim da se jača. Predsjedavajući predsjedništva Bahir Izetbegović tvrdi da niko ne može zamisliti toliku količinu zločina koja su se desila u Srebrenici. Očekuje od međunarodne zajednice čvršće stavove zbog sigurnije budućnosti. Normalnom ljudskom biću teško je pojmiti da se zločin takvih razmjera mogao desiti u Europi na kraju 20. stoljeća, ali desio se. Evo, ovi prethodnici su se pitali o razlozima, i mi se pitamo 23 godine o razlozima i mi nikada nećemo dopuštiti razloge. Samo zlikovci mogu shvatiti, dobri i normalni ljudi ne mogu shvatiti što se desilo. Svi učesnici na komemoraciji pozvali su političke lidere u regiji da pokažu više saosjećanja prema žrtvama i članovima njihovih porodica, te da podršku u traženju nestalih postave kao prioritet u svom djelovanju. Potpredsjednik Republike Srpske Ramiz Salkić kazao je da u ovoj zemlji još uvijek postoje ljudi koji su spremni kriti gdje se nalaze masovne grobnice, oni koji su spremni, kako je on rekao, da uživaju na bolu drugih. Te još jednom pozvao sve one koji imaju savjesti, kao i one institucije koje mogu pomoći da promijeni svoj stav i da kažu gdje se nalaze masovne grobnice kako bi i ostali pronašli konačni smiraj. Danas, 11. jula, sam normalan svijet sjeća se Srebrenice, sjeća se genocida koji je počinjen ovdje u zaštićenoj zoni UN Srebrenica nad civilnim stanovništvom. Svi oni koji to negiraju trebaju se zapitati gdje su, na kojoj su strani oni i koga oni zapravo podržavaju. Ključno je imati informaciju gdje je masovna grobnica. Dakle, kažite nas, mi vas molimo, mi vas pozivamo, kažite gdje su masovne grobnice. Kažite gdje su tijela oni koji ste ubili. Hvala Disa za sada. Uskoro ćemo ponovo slikom do Potočara. Drugi put pored tebe bit će i gost. Dakle, vidimo se za koji minut. Počeo srebreničkim žrtvama, kao i svake godine, odale su i žene u crnom. Kazale su da je Srbija jedina država na planeti koja je odgovorna zato što nije ništa učinila da spriječi genocid. Zahtevam ono što smo i do sad zahtevali, da Srbija poštuje i njen međunarodne odluke međunarodnih sudova, da uvaži sudski utvrđene činjenice, da usliši naše molbe da se 11. jul proglasi dan sećanja na genocid u Srebrenici, da se osudi negiranje genocida. Međutim, mi nemamo mnogo iluzije da će tako biti, zato što osoba koja je na čelu Srbije, predsjednik Aleksandar Vučić, je taj prvi koji nikada nije niti priznao genocid, niti izgovorio tu reč.
Počast žrtvama genocida u Srebrenici odao je kao i ranijih godina lider LDP-a Srbije Čedomir Jovanović. Dolazi, kaže, zbog Bosne, Bošnjaka, Srba, a prvenstveno zbog djece. Kazao je da zlo potiskuje dobro, a laže istinu, te da će nišani mnogo više činiti za mir i za budućnost nego oni koji žive. Čini mi se da su Bošnjaci ovde stradali jednom pre 23 godine, a da moj narod i svi oni koji negiraju srebrenički genocid, da oni stradaju svakog dana. Oni više nego naša pamet čuvaju to malo mira što imamo ovde među nama. Sećanje na njih je najjasnija slika tog ludila koje postoji i koje nam i danas diše za vratu. Obilježavanju godišnjice genocida u Srebrenici i dženazi žrtvama prisustvovala i ambasadorica SAD u Bosni i Hercegovini Maureen Cormack. Istakla je da će Sjedinjene Američke Države pomagati Bosni i Hercegovini i to sve dok pravda ne bude zadovoljena i dok svaka žrtva ne nađe smira i ne bude identificirana. Each year I'm humbled by the commitment of the survivors. Počastovana sam što sam ovdje na obilježavanju godišnjice genocida. Dirnuta sam posvećenošću preživjelih članova porodica žrtava genocida, kao i prijatelja koji su toliko posvećeni da budu ovdje i da ono što se ovdje dogodilo obilježavaju na taj način da to bude put ka miru i pomirenju.